da li mi građani trebamo da odlučujemo da li nekoga treba kazniti ili ne. Mislim da nismo mjerodavni, da ima država i imaju institucije države. A očekujete nešto od međunarodne zajednice? Dosta se ispostavilo da su veoma mali koristi od njihovih intervencija i njihove. Sve je to blago, blago rečeno. Što ja znam? Je li smatrat da se trebaju kazniti oni koji su učestvovali u organizaciji i obilježavanju toga? Nisam kompetentan u tom da razvijem. Jel očekujete nešto od međunarodne zajednice da reaguje? Možda. Je li Dodik pretjerava juče? Pa jok, gdje će on pretjerati? Gdje će onakva budala pretjerati? Jel očekujete reakciju međunarodne zajednice? Ako bude koji do sada, to previše ga mazi. Dodik je pretjerao davno. Što se mene tiče. Prvo su me protjerali, a sad su pretjerali. I ovo se više tolerisati ne bi trebalo.